4. Takođe nam dolazi iz Bugarske Martin Surilov i Zdravko Zdravkov. Martin Surilov, 80. godište, prvi rally 2002. šampion Bugarske u klasi M3 2004. jedan od velikih favorita. Par pobjeda do sada na relijema, vozio Ladu, Opel Astru, Peugeot 306, Seat Ibicu, Renault Clio, Mitsubishi Lancer Evo 9 i sada Citroen C3 R5. ASC MS Rally Team, Citroen C3 R5. Suvođač Zdravko Zdravkov, prvi rally 2002. Nekoliko pobjeda do sada, vrlo važnih u karijeri. Tu je. Surilov i Zdravko Zdravko. Treće mesto na kraju, Martin Surilov, prvi rally vozio 2002. godine, šampion Bugarske u klasi N3 2004. Zdravko Zdravko od 2002. sa njim imaju nekoliko pobjeda do sada, međutim ove godine treća pozicija, bravo momci. I'm falling down.
Molimo još jedan veliki aplauz za Surilova i Zdravkova. Dođu do jubilarne 20. pobede na našem najznačajnijem takmičenju sa najdužom istorijom i tradicijom. Ali drugo i treće mesto, zaista sjajni rezultati za takmičenje iz Tuberske. U Evropskom rally trofeju, Martin Surilov i Zdravko Zdravkov. Kao i treće mesto na otvorenom prvenstvu Srbije,